Jubilarni 20. Međunarodni sajam turizma i aktivnog odmora u Nišu biće održan u hali sportskog centra Čair od 18. do 20. aprila 2019. godine. Prošlogodišnji sajam bio je mesto prezentacije turističkih ponuda, ali i mesto za uspešne susrete turističkih poslenika, sklapanje poslovnih dogovora, te razmenu inovativnih ideja i sadržaja uz rekordni broj od preko 130 izlagača iz zemlje i regiona, te se s pravom očekuje da će na ovogodišnjem jubilarnom sajmu mnogi od njih ponoviti svoje učešće. Prema najavama, osim prošlogodišnjih izlagača, među kojima su bile turističke agencije, tur operatori, turističke organizacije gradova i opština, hotelijeri, predstavnici banjskog i zdravstvenog turizma, predstavnici sportsko-rekreativnog turizma i aktivnog odmora, organizatori manifestacija kao i udruženja samostalnih zanatlija, proizvođača suvenira iz Republike Srpske, Crne Gore, Bugarske, Mađarske, Grčke i naravno Srbije. Ove godine biće i novih izlagača i gostiju, posebno sa prostora Balkana, navode organizatori sajma. Pored aktivnog odmora, kao jedne od tema sajma, akcenat će ove godine biti i na gastronomskoj i vinskoj ponudi. Zbog toga će food court štand biti posebno namenjen za prezentaciju i degustaciju gastro specijaliteta i pića, što je odlična prilika da se posetiocima prezentuje turistička destinacija i na ovaj način. Turistička organizacija Niš pripremila je bogat prateći program za učesnike i posetioce. Biće organizovane tematske konferencije o primjeni novih izmena zakona o turizmu i novim modelima promocije kulturnog nasljeđa, kao i prezentacija posebnih programa koji se tradicionalno održavaju u konferencijskoj sali, ali i na centralnoj bini u okviru sajma.